Erasmus Plus informativni dan održan je danas u Zaječaru u organizaciji Fondacije Tempus. Na informativnom danu predstavljene su nove mogućnosti za visokoškolske institucije, opšte stručno i obrazovanje odraslih i mladi u okviru programa Europske unije Erasmus Plus, ali i načini kako institucije i organizacije Zaječara i drugih gradova koje se bave formalnim i neformalnim obrazovanjem mogu da se prijave za sredstva iz programa Erasmus Plus. Program Erasmus Plus je najveći program Evropske unije koji je posvećen finansiranju projekata u oblasti obrazovanja, mladih i sporta. Ukupna suma koja se izdvaja za ceo program, odnosno za celu dužinu trajanja programa, iznosi oko 14 milijardi evra, gde se na godišnjem nivou za Srbiju izdvaja oko 30 miliona za oblast visokog obrazovanja, odnosno saradnju u visokom obrazovanju, dok se nekih 3 miliona izdvaja za omladinski rad. E sad, ono što je bitno jeste da se od ovog konkursnog roka, odnosno ove godine, konkursni rok koji će trajati do februara, odnosno marta naredne godine, u zavisnosti od vrste projekata, na raspolaganju će nam biti još dodatnih milion evra koji će biti namenjeni oblasti osnovnog, srednjeg, stručnog i obrazovanju odraslih, ali isto tako i omladinskog rada. Ono što će biti korisno jeste da će za sada prvi put organizacije iz Srbije, škole, znači svi oni koji se bave obrazovanjem, moći da konkurišu za dve vrste projekata, od kojih bi najprije istakla projekte mobilnosti. U tim projektima mobilnosti institucije su te koje podnose projekte, a njihovi pojedinci mogu da idu na mobilnost. To znači da će oni biti u mogućnosti da odu u neku, na primjer, partnersku školu, organizaciju, da odu na kurs stručnog usavršavanja, da odu na kurs stranog jezika i da kasnije, kada se vrate u svoj grad, primene prosto primere dobre prakse u svom svakodnevnom životu, u svojim svakodnevnim aktivnostima. Inače, Fondacija Tempus je organizacija koja se 14 godina bavi učešćem Srbije u programima Evropske unije vezanim za obrazovanje, a od 2014. nadležna je za praćenje projekta iz programa Evropske unije Erasmus+.